Njegovo preosveštenstvo, episkop Šabački, gospodin Lavrentije, sa svojim saradnicima, bio je u poseti kod predsednika opštine Bogatić, Slobodana Savića. Tom prilikom izrazio je veliku zahvalnost na uspešnoj saradnji Skupštine opštine Bogatić i svih crkvenih opština u Mačvi. Nastavak ove saradnje je najavljen je za obeležavanje jubileja 200 godina od boja na Dublju, manifestacije koja se tradicionalno održava svake godine u julu mesecu u ovom mačvanskom selu, a u porti seoske crkve. Vladika je također istakao da su crkvene opštine spremne da učestvuju i u drugim vidovima saradnje koje su vezane za bogougodne događaje i delovanja lokalne samouprave, a koji su od opšteg interesa za sve građane.